Gradonačelnik Prijedora je naveo primjer toplane gdje se bez obzira na trud rukovodstva preduzeća susreće sa povećanjem troškova u cijene sječke i drvnih asortimenata gdje bi centralno grijanje došlo u pitanje ako ne bi bilo financijske podrške iz budžeta grada. Kada pričamo konkretno, evo recimo jedan primjer toplana, toplana je zaista u velikom problemu, ogromna su dugovanja, nažalost nije bilo nekog konkretnog pomaka. Trebam biti realno to reći. Razgovarao sam više puta, održao više sastanaka sa rukovodstvom toplane, sa direktorom, koji se zaista trudi, međutim imamo nezahvalno to povećanje i sječke i drvnih asortimenata i sve jedno drugo vuče. Sada smo došli na 3 miliona, sigurno ta 3 miliona neće biti dovoljna. Njihove potrebe trenutno sada su 5 miliona. Oni će obezbijediti dio sredstava, samim tim ostaje još milion da bi mogli nesmetano nastaviti sa grijanjem, jer je već upitno, mogu slobodno reći, ukoliko grad ne podrži financijski da se nastavi grejna sezona. Imamo dosta preduzeća koja također traže i vape za pomoć. Moram da pošaljem poruku i direktorima da se ne oslanjaju samo na gradsku upravu, da jednostavno nećemo to tolerisati. Evo, prvo ja i kompletno skupštinsko i gradsko rukovodstvo, jer jednostavno kada dođete na sastanak, prvo što direktori traže, traže pare. Ja uvijek kad sjedim na neki sastanak sa direktorima, kažem konkretno šta ste vi uradili da obezbijedite povećanje nekih prihoda. I oni se trude, zaista ja ne mogu reći da se direktori ne trude, ali kad pogledate jednostavno financijsko stanje u preduzeću, vidite da nema nekog konkretnog pomaka. Tako da to su problemi svih nas, lokalne zajednice. Najlakše je doći ovdje pred vas i reći to su problemi koji se vuku godinama unazad i samo to pričati i ponavljati, međutim to nije rješenje. Kako kažu, podržavaju iz gradske uprave da dođe do određenog povećanja cijena komunalnih usluga, jer zato postoje opravdanje usled rasta svih drugih cijena i troškova, a i kada se uporede cijene komunalija u drugim lokalnim zajednicama u odnosu na Prijedor. Odnosno, sredstva iz budžeta koja mi možemo da iskoristimo iz investicije u najvećoj mjeri su iskorištena za pomoć preduzećima grada Prijedora. Od toga najviše toplani, pa poslije toga Kozarski vjesnik, pa poslije Kozarskog vjesnika Vodovod i tako dalje i tako dalje. Moja glavna diskusija se odnosila na to da mi u toku godine moramo naći načina da ova preduzeća izađu iz krize, odnosno da na neki način poboljšamo njihovo poslovanje, da bi 2024. dočekali sa oslobođenim sredstvima za investicije iz svojih izvornih prihoda. Inače, bez kredita i bez sredstava vlade mi nećemo moći da u 2024. godini vršimo investicije, zato što su uglavnom ta sredstva koja su grada Prijedora usmjerena, kad se sve sabere između 5 i 6 miliona, usmjerena za pomoć preduzećima grada Prijedora. I u narednom periodu bit će neznati povećanja baš iz prostog razloga da bi se pokušalo olakšati preduzećima trenutna situacija u kojoj se nalazi, naravno da bi smanjili sredstva koja grad izdvaja za ta preduzeća i kako bi ih mogli usmjeriti prema nečemu što je prioritetno.